Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić istakao je danas u Moskvi da je važno za naš narod da je Srbija učvrstila svoje prijateljstvo i saradnju sa Rusijom i da je sa predsednikom Ruske federacije razgovarano i dogovarano oko ključnih pitanja za Srbiju. Vučić je posle učešća na vojnoj paradi povodom Dana pobede nad fašizmom, koju je prisustvovao na poziv predsednika Putina, rekao da je Srbija imala čast da danas na najvišem nivou i od strane domaćina na najlepši način bude predstavljena na ovaj veliki dan. Centralnim moskovskim trgom paradiralo je 13.000 vojnika, više od 150 komada savremenog naoružanja i vojne tehnike, kao i 75 aviona i helikoptera. Ove godine Crvenim trgom prošlo je 33 čete vojnika, a vojnu tehniku predvodio je tenk T-34/85, inače glavni sovjetski tenk u Drugom svetskom ratu. Pokrajinska vlada je na današnjoj sednici razmotrila podatke o osnovnom obrazovanju i vaspitanju učenika s posebnim osvrtom na obrazovanje na jezicima nacionalnih manjina u tekućoj školskoj godini i o realizaciji dvojezične nastave u osnovnim i srednjim školama na teritoriji AP Vojvodine. Osnovno obrazovanje i vaspitanje u Vojvodini ostvaruje se u 345 redovnih obaveznih osnovnih škola, koje pohađa 144.090 učenika, što je za 1986 učenika manje nego prethodne školske godine, navodi se u saopštenju. 34-godišnji kamiondžija Darko Vukić iz Nove Pazove pronađen je juče, što je potvrdila za jedan dnevni list njegova supruga Biljana, koju su obavestili iz Ministarstva spoljnih poslova Srbije. Darko je nestao 30. aprila na benzinskoj pumpi u mestu Jarovice kod Bratislave u Slovačkoj i od tada porodica nije imala nikakav kontakt sa njim. Opština Stara Pazova raspisuje konkurs za dodelu bespovratnih sredstava preduzetnicima, mikro i malim pravnim licima u ukupnom iznosu od 5 miliona dinara iz sredstava obezbeđenih odlukom u budžetu opštine za tekuću godinu. Bespovratna sredstva se odobravaju privrednim subjektima u jednokratnom iznosu od 50.000 dinara, a dodeljuju se za subvencionisanje troškova nabavke nove ili polovne opreme, mašina, delove mašina ili specijalizovanih alata, repromaterijala i sirovina. Cilj finansiranja je jačanje konkurentnosti privrednih subjekata, unapređenje tehnoloških procesa proizvoda i usluga, kao i povećanje vrednosti i obima prometa privrednih subjekata i smanjenja troškova finansiranja opreme i repromaterijala. Prioritet pri dodeli bespovratnih sredstava imaće privredni subjekti koji konkurišu po prvi put, a nemaju oni koji su dobili sredstva na konkursu prošle godine. Konkurs je otvoren do 31. oktobra, a sve informacije u vezi sa konkursom mogu se dobiti putem telefona 022310031, kao i na opštinskom sajtu www.starapazova.rs. U toku je nedelja Crvenog krsta, koja će se obeležiti i u opštini Stara Pazova. U toku obeležavanja u petak 11. maja na rasadniku Brest biće organizovano takmičenje iz prve pomoći, kao i akcija dobrovoljnog davanja krvi, dok će Novobanovčani humanost moći da pokažu 13. maja. Na korisnici Narodne kuhinje tokom ove nedelje mogu računati na dodatak obrocima u vidu plazma keksa. Današnji dan svet obeležava kao dan pobede u Drugom svetskom ratu, a Evropa i kao svoj dan. Drugi svetski rat u Evropi okončan je 9. maja 1945. godine, kada je nacistička Nemačka potpisala kapitulaciju. Precizan broj stradalih nije nikada ustanovljen. Procene govore o tome da ih je bilo između 50 i čak 80 miliona, od kojih je civila bilo između 38 i 55 miliona. 9. maj prihvaćen je i kao dan Evrope, jer je baš 9. maja i to 1950. godine ministar spoljnih poslova Robert Schuman objavio deklaraciju kojom je pozvao na uspostavljanje novog poretka kojim bi se sukobljavanje između evropskih zemalja učinilo ne samo nezamislivim, nego i nemogućim. Dušan Lajović uspeo je da savlada Francuza Richarda Gaskea posle velike borbe i plasira se u osminu finala Mastersa u Madridu. Naredni rival našeg tenisera je Argentinac Juan Martin del Potro, koji je šesti na ATP listi. Meč je na programu sutra, a Masters u Madridu se igra za nagradni fond od preko 6,5 miliona dolara. Sutra uglavnom sunčano i toplo vreme, jutarnja 15, maksimalna dnevna i do 25 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Vama hvala na pažnji i prijatno veče.